Dajući podršku listi Vakat je predsjednik Foruma mladih Sandžačke demokratske partije Rija Dikić rekao je da mladi moraju da se bore za bolju budućnost. On je pozvao sve Bošnjake da shvate ozbiljnost političkog trenutka i ne dozvole da neozbiljni politički akteri odlučuju o njihovoj sudbini. Lista Vakat je sastavljena od uspješnih i stručnih ljudi, nezavisnih intelektualaca, te zavredila pažnju Sandžačke demokratske partije. Rekao je ispred Foruma mladih ove stranke Rija Dikić, dajući apsolutnu podršku na predstojećim izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće kandidatima koji se nalaze pod rednim brojem 3. Sandžačka demokratska partija je stranka koja vodi računa o mladima, koja planira i realizuje projekte u svim sferama naših života koji su od izuzetne važnosti za našu svetliju budućnost. Svojim radom i dugogodišnjim uspješnim zalaganjem Sandžačka demokratska partija je to i dokazala. Na svim dosadašnjim izborima Sandžačka demokratska partija je imala veliku, ogromnu podršku mladih ljudi. Na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće postoji lista koja je zavredila pažnju Sandžačke demokratske partije i koju smo mi odlučili da damo nesebičnu podršku. To je lista Vakatje. Verujemo da lista može učiniti Sandžak još boljim mestom za život, koja može učiniti Sandžak da ima tendenciju da bude uspešniji na svim sferama života, koje može učiniti da iz Sandžaka ka Srbiji, ka svetu, ka celoj Evropi idu lepše slike. Samo one pozitivne stvari, kao što se dešavalo i prethodnih dana, kao što je otvaranje platoa Rahmetli Hatidže Mehmedović, kao što je potpisivanje ugovora o rekonstrukciji puteva Novi Pazar Tutin i uspesi naših sportista. Ikić dodaje da je Vakat da Sandžak krene ka boljoj budućnosti. Nije vrijeme da Sandžak ide korak napred, a dva nazad. Već je vrijeme da Sandžak i mi u njemu kao njegovi stanovnici grabimo krupnim koracima ka svjetlijoj budućnosti. Mi mladi moramo da se borimo za našu budućnost. Mi mladi moramo da pokažemo snagu. Moramo da se ujedinimo i da pokažemo snagu i da smo svesni ozbiljnosti ovog političkog trenutka. I da ne dozvolimo da nam neozbiljni politički akteri kroje i odlučuju o našoj sudbini. Zato SDP je na kraju poznata kao stranka mladih ljudi. Zato vas molim i apelujem na sve vas da 4. novembra ne sedite u svojim kućama, već izađete na birališta i podržite listu Vakatje. U Sandžačkoj demokratskoj partiji pozvali su sve Bošnjake da dođu na završnu konvenciju liste Vakatije u što većem broju i pokažu snagu promjena, kako bi Bošnjačko nacionalno vijeće bila istinski otvorena institucija svih Bošnjaka, bez obzira na političku pripadnost. Događaj je zakazan za srijedu 31. oktobra u 18 sati u Kulturnom centru. Kako je najavljeno, skupu će se obratiti potpredsjednik vlade i ministar Rasim Ljajić, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, predsjednik stranke za Sandžak Fevzija Murić, predsjednik Sandžačke narodne partije Mirsa Đelek i predsjednik gradskog odbora Liberalno-demokratske partije Esmin Vučelj.